U Novosadskoj toplani kažu da bez obzira na spoljne uslove i doba dana pokušavaju da održe ujednačenu temperaturu u stanovima koji su na sistemu daljinskog grejanja. Sistem je pouzdan i radi, a havarije su veoma retke. Sa novom godinom su nekako došli te prave zimske temperature, no sve je u najboljem redu. Što se tiče Novosadske toplane, svih 6 toplotnih izvora rade punim kapacitetom i isporučuju toplotnu energiju u potrebnoj količini za zagrevanje, odnosno održavanje projektovanih i prijatnih temperatura u svim objektima priključenim na sistem daljinskog grejanja Novosadske toplane i planiramo da tako ostane do posljednjeg dana grejne sezone. U ovom preduzeću navode da su česte promjene temperature izazov za sistem. Veruju da su se ulaganje u mrežu prethodnih godina isplatila. Evo i ove zime iz nekih temperatura koje su bile u plusu, pa gotovo preko noći odlazile u minus. Tehnički sistem, odnosno vrelovodna mreža je vrlo dobro odgovorila na to. Dakle, sva ulaganja koje imamo tokom letnjeg perioda, pogotovo u najkritičnije, odnosno najnepouzdanije deonice vrelovodne mreže su, dakle, ta sva ulaganja su najzaslužnija za to da imamo grejne sezone sa minimalnim brojem havarija. Dakle, te havarije su iz godine u godinu sve ređe, manjeg obima i samim tim ih u znatno kraćem roku i saniramo, tako da naši korisnici vrlo često ni ne osete da se nešto radi na vrelovodnoj mreži u vidu pada temperature u objektima. Jedna od investicija koja će uskoro biti završena je kogeneracijono postrojenje u toplani Jug. Sva ulaganja u mrežu urađena su od sopstvenih sredstava preduzeća.